Dobrodošli u financijske novosti. Raiffeisen banka obezbijedila je sredstva za obnovu fasade na zgradi Austro-Ugarske gradnje na uglu ulica Strossmayerova i Ferhadija, što predstavlja jednu u nizu aktivnosti u okviru društveno odgovornog poslovanja banke. Ukupna vrijednost projekta obnove iznosila je 50.000 km. Ova zgrada gdje se nalazi naša filijala, ja bih rekao, je jedna od najljepših zgrada iz Austro-Ugarskog vremena. Na jako udarnom mjestu Sarajevo, na uglu Strossmayerove Ferhadije. Tako da mi je baš drago da smo tu fasadu obnovili, jer s time smo dodali ljepoti tog kraja, ali začuvali smo i jedan historijski objekat za budućnost. Obnova fasade zgrade počela je krajem aprila i trajala je 60 dana. Površina fasade je otprilike 500 kvadratnih metara. Rađeni su pripremni, kamenarski, limarski i fasaderski radovi. Korišteni su najkvalitetniji materijali. Naročita pažnja je posvećena kod izvođenja radova da bi se zadržala autentičnost ove fasade, odnosno zgrade. Najbolji su sa nama.